Mašala, koliko ljudi. Esselamu alaikum, dobro večer svima. Mi smo došli iz, hajde da kažemo, dalekog Novog Pazara da čujemo i vidimo tu čuvenu publiku iz Kičeva. Ono što smo mi čuli o vama stvarno se graniči sa ovako najljepšim stvarima koje o jednom čoveku možete čuti. I ono što smo vidjeli prije nekih mjesec dana kad smo bili prvi put u Kičevu sa našim prijateljima, da malo vidimo gdje to mi dolazimo oko Bogda za Bajram. Vidjeli smo da ste ljudi velikog srca, ljudi uvijek nasmijani, gostoprimljivi, koji jedva čekaju da ugoste svoje musafire. I ja vam se od srca zahvaljujem za današnji dan. Znači, mi se bukvalno osjećamo stanovnicima Kičeva. Sutra opština kad bude radila idemo da tražimo lične karte. Evo ovaj koncert večeras, koji ćemo, ako Bog da imamo sa vama, će da traje onoliko koliko vama bude zanimljivo. Kad vam bude dosadno, vadite paradajz i gađajte nas. Ono što je nama zanimljivo jeste da vam kažem prije svega da mi dolazimo iz Novog Pazara, mi smo Horđu Listan, postojimo od 2004. godine. Znači od 2004. već 15. godina kako negujemo ilahiju i kasidu na svim svjetskim jezicima. Pronosimo ljubav prema Allahu Đelešanuhu, prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ali onu ljudsku ljubav koju čovjeku može dati na verskom planu. Sad svi se pitate šta će nama ove ruže. Znači, džul na turskom znači ruža. A mi smo Horđu Listan, što znači bašća ruža. Nadam se da ovi mladi lijepi ljudi da će vam donijeti najlepšu emociju, ono što je najtadanije kod insana kada je u pitanju vjera. Mi smo se ovdje okupili da zajedno veličamo Allaha Đelešanu, da zajedno spominjemo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ali pazite, ovo neće da bude koncert ko oni što ste vi navikli ono ranije, prošlih godina. Ovo jeste definitivno jedna od najljepših manifestacija na Balkanu. Znači tradicionalna manifestacija u Kičevu. Pa ljudi, vi ne znate šta imate. Svuda smo putovali, u cijelom svijetu smo bili, u Alžiru, u Nemačkoj, u Azija, Afrika, Evropa, još nismo bili u Americi, možda nas zovu, ako nas vi preporučite, ali nam je definitivno mnogo drago što smo kod vas, jer definitivno godinama imamo veliku želju da se vama predstavimo. Ako se vama to svidi, vi nas podržite, znači aplaudirajte non stop, mnogo volimo vi to. I još jedna stvar, Boga mi ćete morati s nama noćas da pevati ilahije. Mi ćemo vas provjeravati. A sad za početak mi vam donosimo najlepšu ružu Islama sa prostora Sandžaka, najlepšu ružu sa prostora Novog Pazara, u znak ljubavi i poštovanja prema vama i prema Kičevu. Почитувани, след малко имахме можност да последиме овогодишниот концерт во Кичево. Тука пред нас е еден од гостите овогодишни. Најпрво би сакала да ве поздравам, салам алейкум, Бајрам Шерифу, добри ни дојдовте во Кичево, Македонија. Искрено да кажам, овие прашања сакам да ви ги поставам пред почеток. Ви тоа работите испадна како испадна и сега ово ми даде подобар впечаток. Така да ќе ви дам само 2-3 минути да ми кажете кој е вашиот хор, нешто околу вашата историја и успеси што моментално до сега сте ги постигнале. Prije svega hvala vam na srdačnom dočeku, na velikom gostoprimstvu i na prijatnom boravku u Kičevu. Nama je prvi put da gostujemo u Kičevu i prvi put da izvodimo pod vašom publikom. Mi smo Horđu Listan iz Novog Pazara, postojimo od 2004. godine, tako da je ovo naša 15. godina kako razvijamo i negujemo ilahiju i kasidu na svim svjetskim jezicima. Za ovo vrijeme koliko postojimo, sigurno imamo preko 1000 koncerata širom svijeta, Evropa, Azija, Afrika. Između ostalog u Alžiru na 2 festivala smo osvojili prve nagrade u konkurenciji 24 izvođača iz 24 zemlje svijeta, tako da je to jedan od naših značajnijih formalnih uspeha. Naš najveći uspeh jeste kad se predstavimo publici i kad nas publika lijepo primi, kad primi emociju i ljubav koju mi u ime Allaha želimo da pošaljemo. U tom smislu ovaj večerašnji koncert je definitivno nešto što je predivno bilo za nas, jedno veliko i značajno sećanje kojim ćemo se mi radovati. Ovo hor trenutno broji nekih 50 članova koji ste vi
imali priliku da vidite 20, zato što je vrijeme prijemnih ispita, upisa u srednje škole, tako da smo došli u ovom broju. Nadam se neki naredni put da će da se predstaviti i komplet. Sami napušten, s tobom bit će samo rad. Samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo ja. Ti pravim žarom zakuca, a nek lice obasja. Tugovat, nemoj ti ni plakati, smrt je samo sreće. Пред малко реколте дека настапнивте на многу места. Може ли барем некој да ни издвоите посебно што печатот ви дава? Pa ja smatram da je jedan od naših najznačajnijih nastupa eto upravo onaj koji smo malo čas spomenuli u Alžiru, 2 svetska festivala u konkurenciji 24 zemlje svijeta i mi smo zaista imali privilegiju da budemo proglašeni 2 puta za pobjednike festivala. To je za nas bilo izuzetno zadovoljstvo. Druga stvar, nastupali smo na poziv tadašnjeg predsjednika Republike Turske 2011. godine, Abdullah Gül, gospodin nas je pozvao da za dan Istanbula nastupimo u Bizantijskoj crkvi iz 5. vijeka, koja se zove Aja Irimi i to je prenošeno na TRT njihovom kanalu uživo. Zatim, naši značajni nastupi su također svi nastupi van teritorije Novog Pazara, ali naravno veliku ljubav pružamo i nastupima u našem gradu. Jedan od predivnih koncerta je definitivno i ovaj večeras, gdje smo mi stvarno dali svoju dušu i srce i to bude onako kako treba, a ja se nadam
da ćete i vi se složiti da je barem je negdje na dobro bilo. Во тоа се уверив и заради тоа малце и прашањата ми се испомнешани сега. Sljedeća ilahija će vas prošetati zajedno sa nama do Republike Turske. Ovu ilahiju ćemo vam izvesti na turskom jeziku, a po čemu je ona specifična? Prije samo nekoliko mjeseci u posjeti Novom Pazaru bio je predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan. Cijeli islamski svijet njega u neku ruku smatra nekom vrstom novog halife. Dolazio je kod nas, bio toplo dočekan u Novom Pazaru, mada mislim da bi ovdje bio još toplije dočekan. I zajedno sa horom Đulistan sa nama izvodio jednu predivnu tursku ilahiju koja se zove Sultan. Hajde da je poslušamo zajedno, možda i znate, a možda i naučite usput. Tut elinden kaldır beni, aşkın ile yandır beni. Haber gönder aldır beni, derde derman ey sultanım. Yürürüm yollar çamur, hardol yanlış hayal. Sana varmak bana onur, derde derman ey sultanım, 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 sultanım. Gönül bu derde sabreder, aşktan gelen aşka gider, derde derman ey sultanım. Yola düştüm, yarda kaldım, güle düştüm, harda kaldım, dile düştüm, darda kaldım. Derman ey sultanım, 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 sultanım.
Разполагате со голем број на илахи и касида. Може ли некој да ни издвоите што е посебно кај вас будат некакво чувство, нешто да... Pa mi večeras nismo imali priliku da izvodimo naše autorske ilahije i kaside, jer publika koja nema priliku često da sluša ilahije, želi da čuje nešto što je tradicionalno, što dugo godina postoji. Mi imamo svoje jako drage ilahije, kao jedna se naša ilahija zove Smiraj srca moga i ona je osvojila 2009. godine na festivalu u Bugojnu prvu nagradu kao najbolja ilahija u proteklih 5 godina. Tako da nam je ona jedna od dražih, a i svakako su nam drage i one koje smo izvodili pred predsjednikom Republike Turske Recep Tayyip Erdoğanom, kao što je Ilahija Sultanom, i Ilahija Esselamu Alejkum koju smo izvodili pred princem Saudijske Arabije, pred možnim budućim prestolonaslednikom te kraje. Idući planovi? Naši idući planovi jeste da snimamo novi album koji će biti na više jezika, pa se nadam da će nam to omogućiti i da se predstavimo još nekim ljudima i još nekoj publici do koje nismo imali prilike da dođemo, da napravimo jedan veliki koncert u Novom Pazaru za 15 godina postojanja već naredne godine i da vas, ako Bog da, kao naši dobre domaćini, pozovemo da nam budete gosti. Ja više ne bih htio da uzimam vreme. Hvala vam. Hvala vama. Želim vam još prijatno sredstvo u Kiču, goste tu i u Makedoniji i vidjet ćemo se inšala. Inšala, radujem se našem sljedećem susretu. Mnogo vam. Alejkum salam. Benik yana
Yine hasbi Rabbi Celallah, Allahu Allah, ma fi kalbi gayrullah, Allahu Allah, Allah, Habi, Salallah, Allahu Allah. Pa svi jako, la ilaha illallah, Allahu Allah.